ovo je sve zlato. Po tačkama. Sve je ovo zlato. Ovo je novac. Sve je to bilo na prvog suda. I toga više nema. U proljeće 2001. godine pljačkaši su provalili u dom sarajevske porodice Backović. Iz stana su ukrali novac, zlato i drago kamenje. Policija i tužilaštvo su ih brzo otkrili i pronašli kod njih ukradene stvari. Uhapšeni su tvrdili da nemaju veze sa pljačkom i da su pronađene stvari njihove. Počeo je sudski proces, međutim optuženi nisu dolazili na suđenje, a sudu se nije žurilo. I kad god nekoga nema, ročište se otkazuje. Nakon otkazivanja tokom 10 godina u Općinskom sudu u Sarajevu slučaj je zastario. Prije zastare slučaj je 2,5 godine bio kod sudije Milorada Krkeljaša. On je za to vrijeme zakazao 5 ročišta koja nisu održana jer optuženi nisu dolazili. Visoko sudsko i tužilačko vijeće ga je kaznilo blažom kaznom, javnom opomenom jer je u ovom slučaju nemarno radio svoj posao. Krkeljaš kaže da je bio žrtveni jarac, te da je u to vrijeme VSTV kažnjavao više sudija kako bi opravdao rad disciplinskog organa. Povrijeđen sam kao čovjek jer su oni zbog nekih drugih razloga mene kaznili da bi se zaštitili, da bi se predstavili kao neko ko vodi brigu. Prekršaje u pravosuđu istražuje ured disciplinskog tužioca. Kada saznaju da je neki sudija ili tužilac napravio prekršaj, dužni su da to provjere i podignu disciplinsku tužbu. Ured disciplinskog tužioca mora da dokaže subjektivne propuste u radu sudija ili tužilaca kako bi demonstrirao da postoji njihova disciplinska odgovornost. O kazni odlučuju druge sudije i tužioci koje Visoko sudsko i tužilačko vijeće odredi kao članove disciplinske komisije. Proteklih 9,5 godina izrečeno je oko 200 disciplinskih kazni. Naša država nema problem sa brojem disciplinskih postupaka, nego sa disciplinskim sankcionisanjem. Dakle, naše disciplinske sankcije nisu u dovoljnoj mjeri odvraćajuće. Od ukupnog broja kažnjenih, tek je 7 tužilaca i sudija dobilo zabranu obavljanja tog posla. Ostale kazne su opomene ili privremeno smanjenje plaće. Prema analizi novinara Centra za istraživačko novinarstvo, sudije i tužioci su dobijali blage kazne koje nisu utjecale na njihove karijere, a neki od njih su i napredovali. Među njima je sudija Krkeljaš. Prekršaj koji je napravio nije bio prepreka da napreduje do sudije Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Vidite, nije puno na to gledalo jer vidite da ima slučajeva gdje neko imao disciplinski, gdje su bile i zastare, sve pa je napredovao. Dakle, očito da vijeće nije gledalo apsolutno te disciplinske postupke, odnosno kazne. Mi ne možemo staviti nekom na teret balast da to nosi kao posljedicu čitav svoj radni vijek i da svaki put kad aplicira na bilo koju poziciju mi vidimo, pa ti si disciplinski kažnjavan. Navedene predmete će vratiti licima od kojih su oduzeti. Nakon zastare, sa Backovića je uslijedio šok. Pošto presuda nije donesena, sud je odlučio da dragocijenosti nađe neko od optuženih i vrati optuženim. Pa ste će to vratiti njima sve. Porodici Backović je ostalo samo da na istom sudu dokaže da su ukradene stvari njihove. Kada su otišli na prepoznavanje svojih ukradenih dragocijenosti, saznali su da je novac, zlato i drago kamenje nestalo iz policijskog depoa i sefa u kojem je sud čuvao dokaze. Uzeo neko, klepio. Znači, 4,5 prilike po mom sudu, 4,5 kile zlata, nema ništa, ima bižuterija sa baščaršije stavljena unutra mjesto toga. Iako rukovodi Općinskim sudom u Sarajevu skoro 6,5 godina, predsjednica Janja Jovanović tvrdi da ne zna da li su dokazi zaista nestali. Gdje to stoji? U zapisniku iz parničnog postupka. Koji je prekinut, znači taj postupak nije okončan. Zbog nestalih dokaza, Backović je 2017. godine podnio krivičnu prijavu kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu, a ova institucija još provjerava navode iz njegove prijave. Jel mi razumijete da je neko u Općinskom sudu izvadio iz spisa zlato i takve vrijednosti, izvadio novac i mjesto svega toga stavio bižuteriju? Ne mogu da kažem da nečeg nema. Ja nemam ta saznanja i ne bi u tom pravcu davala informacije.
Novinaricina su otkrili da je 13 sudija i tužilaca kažnjavano više puta. Banjalučki sudija Atko Husejnbašić je jedan od njih. Tokom 15-godišnjeg rada napravio je 56 prekršaja, no on smatra da je svoj posao radio perfektno. Apsolutno, sudija Atko nema ni jedne greške. To se nije desilo. Ovaj sudija je godinama odbijao raditi na predmetima, presude nije pisao na vrijeme i predmeti su mu zastarijevali. Neću da radim prekršaje. A zašto? Pa neću da radim prekršaje. Visoko sudsko i tužilačko vijeće ga je kažnjavalo, ali mu nije zabranjivalo da radi kao sudija, nakon čega je on nastavljao da pravi prekršaje. Članovima VSTV-a je trebalo 8 godina da mu zabrane da dalje sudi. Zbog grešaka sudija i tužilaca osumnjičeni za krivična djela prolaze nekažnjeno, a građani predugo čekaju na pravdu. Zvonko Kompari to najbolje zna. Skoro 30 godina pred Općinskim sudom u Sarajevu dokazuje vlasništvo nad ovom zgradom za koju tvrdi da ju je naslijedio od oca. Zbog propusta u ovom predmetu, sutkinja Mirsada Helić je kažnjena smanjenjem plaće, ali to nije pomoglo porodici Kompari. Ovdje nema pravde. Ovdje je jedino rješenje što dalje bježati iz ove države, jer ovdje pravde nema.